Policija Crne Gore, državljanin Srbije uhapšen u Budvi zbog otmice nevenčane supruge. Subota, 20. jul 2024. godine u 14:28. Budvanska policija uhapsila je državljanina Srbije zbog sumnje da je fizički napao vanbračnu suprugu, oteo je iz Pančeva i doveo u Crnu Goru, saopštila je uprava policije. Kako se navodi, budvanska policija je juče obaveštena od strane Odseka za međunarodnu operativnu policijsku saradnju Interpol, Europol, Sirene da je roditelj u Pančevu prijavio da njegova ćerka, koja se nalazi u Crnoj Gori sa nevenčanim suprugom, strahuje za svoj život. Nakon toga, policija je locirala automobil marke BMW, osobu ĐD 32 i oštećenu, koja je imala vidne povrede u predelu glave i tela. Utvrđeno je da je pomenute povrede nanio ĐD primjenom grubog nasilja dok su se nalazili u porodičnoj kući u Pančevu, te da je protivno njenoj volji, primjenom sile i prijetnje po njen život i tijelo, iz Pančeva doveo u Crnu Goru, ističe uprava policije. Oštećena je upućena na ukazivanje lekarske pomoći. Sa tim slučajem je, kako navode, upoznat tužilac u Osnovnom državnom tužilaštvu u Kotoru. On se nakon uvida u spise predmeta izjasnio da se u radnjama ĐD stiču elementi krivičnog djela otmica. Po nalogu postupajućeg tužioca ĐD je lišen slobode, saopštila je uprava policije Crne Gore.